Jedan od prioriteta Republike Srpske jeste unapređenje saradnje sa Ruskom federacijom u svim oblastima, a u ovom trenutku prvenstveno u oblasti zdravstva, rekla je predsjednik Republike Srpske. Nakon sastanka sa ambasadorom Ruske federacije u BiH Igorom Kalabuhovom, Cvijanovićeva je rekla da je među značajnim pitanjima i ekonomska saradnja te paralelno s tim političko razumijevanje. Vidimo Rusiju kao snažan faktor koji ono što radi, i globalno, ali i ovdje regionalno, može da služi svima nama na korist. Ono što podržavamo i što nam se najviše, sviđa, to je ta činjenica privrženost Dejtonskom mirovnom sporazumu, ali jedna realnost koju Rusija ima kad je u pitanju cijeli ovaj naš prostor, komplikovana za mnoge i Bosna i Hercegovina, ali ono što mi razumijemo jeste da Rusija razumije ovdje kakvi su odnosi i šta su to u suštini mnogi potencijali, ali možda i neiskorišteni potencijali upravo zbog toga što postoji uporno, jedna politička vizura ili prizma kroz koju se posmatra ovaj prostor. Da su veze između Republike Srpske i Ruske federacije snaže potvrdio je ambasador ove zemlje koji je istakao trenutnu saradnju u domenu zdravstva ali i drugih oblasti. U fokusu su bili teme koje su gospođa Cvijanović već rekla, to je i naša saradnja u domenu vakcinisanja. Mi smo dogovorili neki potezi da malo napređemo ovo pitanje. Naravno, jedna tema po kojoj mi imamo gotovo identično mišljenje, to je situacija u Bosni i Hercegovini u kontekstu realizacije Dejtonskog mirovnog sporazuma i posebna tema, to je unapređivanje svakake vrste veza između Republike Srpske i Ruske federacije u pogledu ekonomije, u pogledu humanitarnih veza. Predsjednik Republike Srpske je navela da je ruskog ambasadora kojem je ovo bila nastupna posjeta informisala o svemu što je važno za Republiku Srpsku, o razvojnim projektima, ali i političkim stavovima institucija Srpske.